Dakle, mi smo ovde prije par mjeseci i Srpska demokratska stranka je usvojila o nepoštovanju odluka visokog predstavnika. Svi ovde znaju članom aneksa 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma kako se bira visoki predstavnik. Dakle, njega bira Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Gospodina Schmidta nije izabrao Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, već Savez za implementaciju mira, tako da on nema legitimitet iz tog osnova jer je prekršeno ono što piše u Dejtonskom mirovnom sporazumu. Što se tiče imuniteta, dakle, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske, to se odnosi na poslanike, delegate u Vijeću naroda, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske i članova vlade. Također u članu 8 vidim da se odnosi to, znači, na sudije javne tužioce protiv kojih se pokrene krivični i parnični postupak kao posljedica nepoštovanja odluka visokog predstavnika da oni imaju imunitet. To je da kažem, ok, ako se odnosi samo na ono što visoki predstavnik donese, nametne, ali za sve druge stvari, iz, na primjer, njihovi nadležnosti, ako, na primjer, evo mi ko poslanici, nešto izglasamo što je mimo nečega što je nametnuo visoki predstavnik, mi moramo snositi krivičnu odgovornost. Kako mi, tako i ministri, i predsjednik Republike i tužioci, svak mora da odgovara za ono što je odradio, odnosno ako je pokrao državu. Također ovde i za odluke što se tiče neustavnog djelovanja Ustavnog suda, dakle, fino ovde piše da Ustavni sud je donio pravila, a ta pravila su prekršile sudije koje su donijele ta pravila. Pa fino piše ovde u članu 39 pravila o radu Ustavnog suda, ako plenarnoj sjednici ne prisustvuje najmanje troje sudija iz Federacije BiH i najmanje jedan sudija iz Republike Srpske, ta sjednica se ne može održati, nego se mora odložiti. Dakle, oni su prekršili ovaj član 39 jer su održali sjednicu, nisu je odložili. A u članu 42 da to piše da to odlaganje ne može trajati duže od 6 mjeseci i onda se zakazuje ponovo sjednica. A ako opet nitad nema najmanje jednog sudije iz Republike Srpske, a radi se o neopravdanom razlogu njegovog izostaka, tek tada se može se održati plenarna sjednica i mogu se donijeti odluke o izmjenama pravila Ustavnog suda BiH. Dakle, Ustavni sud BiH je prekršio ova dva člana, a ta dva člana su napisale same stavne sudije Ustavnog suda BiH i to nije uopšte sporno. Ali mi ovde tražimo da krivičnu odgovornost snose prvo mi ko poslanici, a onda i svi ostali, na primjer poslanici iz Parlamentarne skupštine BiH, ako ne provode zaključke Narodne skupštine koje smo svi ovde usvojili većinom jednoglasno. A ti zaključci, na primjer imamo ovde iz juna mjeseca, ja ne mogu ovde da ne pročitam koji su to zaključki prekršeni, jer mi smo fino usvojili. Evo, 21. juna 2023. godine jesmo li svi usvojili zaključak da tražimo od svih predstavnika Republike Srpske u institucijama BiH da iniciraju postupak donošenja zakona o Ustavnom sudu BiH kojim će se regulisati pitanje organizacije Ustavnog suda, postupka pred tim sudom i pravno dejstvo njegovih odluka i da iniciraju postupak donošenja zakonu o izbore troje sudija koje bira predsjednik Evropskog suda za ljudska prava, kojim će se propisati da najmanje jednog sudiju bira Narodna skupština Republike Srpske. Ja ne vidim da je ovo iko pokrenuo ovaj postupak u Parlamentarnoj skupštini BiH, a mi smo donijeli to. Pa je tako, znači, ministar Staša Košarac rekao da su oni pokrenuli postupak taj, međutim, njega je demantovao Sevljid Kurtić, koji je rekao da nije uopšte bilo razgovora o tog zakona. Pa mi smo takođe usvojili zaključak 27. juna 2023. godine, gdje fino piše da Narodna skupština Republike Srpske zahtjeva da se u okviru 14 prioriteta ispostavljenih od strane Evropske unije prioritetno i hitno treba rješavati pitanje reforme Ustavnog suda BiH, odnosno odlaska stranih sudija, i da se u okviru te reforme usvoji zakon o Ustavnom sudu BiH, a pored pitanja reforme Ustavnog suda BiH, prioritno treba da bude i zatvaranje kancelarije OHR-a. Narodna skupština Republike Srpske traži od svih svojih izabranih predstavnika da ne učestvuju u razgovorima o rješavanju bilo kojeg od ostalih prioriteta Evropske unije dok se ova dva ranije navedena prioriteta ne riješe.
Mi smo to svi ovde ljudi usvojili. A poslanici u parlamentarnoj skupštini BiH nisu poštovali zaključke Narodne skupštine Republike Srpske, pa su tako usvojili izmjene i dopune Zakona o visokom sudskom tužilaštvu, Zakon o ombudsmanu, Zakon o slobodu pristupa informacijama, Zakon o organizaciji tržišta vina, Zakon o strancima i sada je Savjet ministara usvojio Zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma. Dakle, 6 zakona je usvojeno i prekršeni su zaključci Narodne skupštine Republike Srpske, a prekršili su ih Savjet ministara BiH, Parlamentarna skupština BiH i Dom naroda Bosne i Hercegovine. E tu oni trebaju odgovarati što su prekršili zaključke Narodne skupštine. Dakle, šta je sa njihovom odgovornošću? Također, mi smo u junu mjesecu usvojili veto Željke Cvijanović, gdje smo između ostalog stavili veto na priznavanje stručnih kvalifikacija doktora medicine, doktora dentalne medicine i arhitekata u kontekstu centralno-evropskog sporazuma. Prije 2 mjeseca, i ovo je usvojeno u parlamentarnoj skupštini BiH, pa su tako, znači imamo stručne kvalifikacije sa Kosova i Metohije što se tiče doktora medicine, doktora dentalne medicine i arhitekata. To je opet prekršen zaključak Narodne skupštine Republike Srpske. I prekršila ga je i Savjet ministara, i parlamentarna skupština BiH, i Dom naroda. Dakle, mi ovde jedno usvojimo, a naši poslanici u zajedničkim organima i ministri se ponašaju kao da mi to nismo usvojili. E, oni treba da odgovaraju za nepoštovanje ono što je Narodna skupština usvojila. Dakle, ako ćemo biti realni, ako ćemo dalje biti realni, zašto, na primjer, je danas povučena inicijativa o smjeni Zuhana Heleza, koji je predložio SNSD, a sam SNSD je povukao tu inicijativu prije 2 sata. Dakle, ako ćemo biti patriote, ajmo biti prave patriote, a ne možda lažne patriote. I kako ja da vjerujem, ako danas mi usvojimo ovaj zakon o imunitetu, kako mi vjerujemo da će se provoditi? Jer očigledno, evo, iz juna mjeseca nabrojao sam vam da je 6 zakona koje je ispostavila Evropska unija usvojeno, mimo onoga što smo mi usvojila, to je znači novi zakon o Ustavnom sudu BiH, izbor novih sudija i zatvaranje OHR-a. Ja ne mogu vjerovati, znači, u iskrenost onda ovog zakona i politike vladajuće strukture. Neka me neko demantuje ako sam šta ovde slagao. Znači, ja nisam blesav, znam dobro zašto sam glasao. I znam dobro da je Ustavni sud prekršio pravila koje je sam napisao, znam i da je imenovanje Kristijana Šmita, znači, suprotno Dejtonskom mirovnom sporazumu i aneksu 10 mirovnog sporazuma, ali šta ćemo što su ovo ljudi prekršili, naši ljudi? A sticajem okolnosti, ni SDS to prekršio, ni PDP, ni Pravda za red u zajedničkim organima. Dakle, evo, ovde sam sad taksativno nabrojao sve ono što mi ne možemo vjerovati u iskrenost ovog zakona. Gdje nedvosmisleno nije sporno da ne treba da odgovaraju ni tužioci, ni ministri, ni poslanici, ni predsjednici, ni potpredsjednici za ono što sprovedu, što je Narodna skupština, između ostalog i što smo i mi ovde usvojili. Ili što je Ustavni sud nametnuo, ili Kristijan Šmit. Ali evo, gospodo, nek pokuša neko da demantuje ovo što sam ja sada nabrojao. I kako onda, znači, o ozbiljnosti da pričam? Evo, kasnije ide referendum. Kako uopšte o ozbiljnosti te tematike da mi pričamo? Ovde se radi o velikim nacionalnim temama i velikim stvarima koje mi možemo donijeti. Sve sam vam taksativno nabrajao. I šta ste usvojili i šta je prije 2 sata povučeno? I ništa neće promijeniti. Ništa se neće promijeniti. I šta je cilj ovoga? Ne mogu ja vjerovati u iskrenost. A piše ovde i retroaktivno da se neće nešto primjenjivati. Pa evo, znači, ja predlažem da se retroaktivno kazne, na primjer, odnosno da snose krivičnu odgovornost oni koji su usvojili zakon o grbu, zastavu i himni BiH, zakon o memorialnom centru Potočari, gdje su Potočari izuzeti iz nadležnosti teritorije Republike Srpske, to je sada institucija BiH koja je odgovorna samo Savjetu ministara BiH, a obezbeđenje se vrši po zakonu SIPE, odnosno Direkcije za koordinaciju tijela BiH. A znate li ko je ove zakone sve izglasao? SNSD, nije SDS. Hoće li ovo krivično odgovarati ovi ljudi koji su ovo izglasali? Dakle,
Ovo je tema za pričanje čitav dan, evo završavam, ističem vrijeme. Mi ne vjerujemo u nacionalnu politiku vladajuće strukture, jer sam sad dokazao da krše zaključke koje sama Narodna skupština usvoji. Toliko.